Korčno je bio 4 puta šahovski prvak tadašnjeg Sovjetskog saveza 60., 62., 66. i 1970. godine. Uprkos tim uspesima on nikada nije ostvario san da postane prvak sveta. Patio je od srčanih problema i 2012. imao i srčani udar. Viktor Korčno je 1976. prebegao iz Sovjetskog saveza u Holandiju. Nakon toga su mečevi Korčnoja i tadašnjeg sovjetskog prvaka Anatolija Karpova postali poznati kao dueli na sportskom, ali i psihološkom, fizičkom i političkom nivou. Korčno je 2 puta pokušao da preotme titulu Karpovu, oba puta bezuspešno. Sovjetsko državljanstvo vraćeno mu je tek sa dolaskom Mihajla Gorbačova na čelo Sovjetskog saveza u posljednjim danima te države.